Šest lica osumnjičeni za prevare, iznude i pranje novca uhapšeno je u policijskoj akciji u okviru koje su izvršeni i pretresi na šest lokacija u Trebinju, Čapljini, Mostaru i Foči. Iz policijske uprave Trebinje saopšteno je da su u jučerašnjoj akciji X-Bon uhapšena lica čiji su inicijali BH, MZ, IČ, SB, NŠ i MM. U saopštenju se navodi da su lica BH iz Mostara i MZ iz Trebinja osumnjičena da su za sebe ili druga lica pribavljali protivpravnu imovinsku korist prikazivanjem lažnih činjenica putem društvenih mreža, a u vezi sa rezultatima sportskih utakmica i upućivanjem prijetnji. Na taj način su dovodili u zabludu oštećena lica da im više puta isplate X-bon na njihova imena ili na imena lica SP, IČ, SB, NŠ i MM. Navodi se u saopštenju. Lica BH i MZ su osumnjičena za krivična djela prevara, iznuda i pranje novca, a lica inicijala SP, IČ, SB, NŠ i MM za pranje novca. Policija je izvršila pretrese na šest lokacija, po dvije u Trebinju i Čapljini i po jednu u Mostaru i Foči, i oduzela 11 mobilnih telefona različitih marki, laptop, tablet, više SIM kartica, dvije memorijske i četiri bankovne kartice i druge predmete koji će poslužiti kao dokaz u istrazi. Akciju su sproveli pripadnici Trebinjske policijske uprave i jedinice za visokotehnološki kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske pod nadzorom okružnog tužilaštva u Trebinju, a učestvovali su i pripadnici policijske uprave Foča i Ministarstva unutrašnjih poslova Hercegovačko-neretvanskog kantona.